Predstavnici sedam egipatskih kompanija koje se bave proizvodnjom začinskog, lekovitog i aromatičnog bilja i preradom povrća posjetili su Obrenovac i tom prilikom su sa predstavnicima opštine razgovarali o mogućoj budućoj poslovnoj saradnji obrenovačkih poljoprivrednih proizvođača i egipatskih kompanija koja bi se odvijala preko Privredne komore Srbije. Nakon sastanka u zgradi opštine, domaćini i gosti iz Egipta posjetili su rasadnik Bugarski u Krtinskoj, gde su se upoznali sa postojećim načinom plasteničke proizvodnje začinskog bilja u ovom gazdinstvu. Nakon obilaska rasadnika, egipatska poslovna delegacija posjetila je proizvodni pogon preduzeća Šaljić na Zabrežju, koje se bavi izradom prirodnih melema. U opštini navode da ova poseta predstavlja još jednu priliku da se obrenovački poljoprivredni proizvodi plasiraju na strano tržište, čak i na drugi kontinent. Imamo priliku da smo dočekali grupu predstavnika iz Egipta koji su došli preko Privredne komore Srbije da posete Obrenovac. Njih isključivo interesuje prerada i sitnog bilja začina i to tako da smo ih odveli kod domaćina gde je njih zainteresovala ta proizvodnja. Ovo je dobra poslovna prilika da naši poljoprivredni proizvođači stupe u kontakt i u saradnju za izvozom sitnog tog voća i povrća. Članovi egipatske delegacije bili su, kako kažu, prijatno iznenađeni onim što su videli u Obrenovcu i Srbiji. O Srbiji smo ponajviše saznali od kompanija koje svoje proizvode plasiraju na egipatsko tržište. Zato smo ovde da istražimo i upoznamo sve one koji se ozbiljno bave proizvodnjom pre svega lekovitog bilja. Možemo reći da smo ostvarili korisne kontakte preko Privredne komore Srbije, poput ovih u Obrenovcu. Mislimo da oni mogu da prodaju svoje proizvode u Egiptu. Naš cilj nije da trenutno kupimo ili nešto prodamo, već da ostvarimo dužu i ozbiljnu saradnju između dve zemlje. U tome su nam pomogli i naše ambasade, odnosno države. Gosti iz Egipta veoma je zainteresovalo pčelarstvo i proizvodnja meda u Obrenovcu, pa su sa domaćinima posjetili prostorije pčelarske zadruge Saće, gde su se upoznali sa ovdašnjom proizvodnjom meda.